Verovatnoća da će Donald Trump, koji je pobedio na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim američkim državama, vršiti pritisak na Kijev kako bi pokušao da reši ukrajinski sukob, iznosi 90% do 95%, smatra kolumnista britanskog Guardiana Timothy Garton-Ash. Rekao bih da su šanse od 5% do 10% da će ovaj čovek iznenađenje, 47. predsjednik Sjedinjenih država, pretiti jačanjem podrške Ukrajini da bi pogurao Rusiju ka mirovnom sporazumu. Međutim, postoje verovatnoća od 90% do 95% da će učiniti upravo to što je više puta govorio i pokušati da završi rat, nametanjem sporazuma Ukrajini, piše autor članka. Ash ističe da će Ukrajina verovatno postati prva žrtva Donalda Trumpa nakon njegovog povratka na vlast u Sjedinjenim državama. Pored toga, američki magazin Time objavio je da će Trump morati da učini prvi korak ka ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu po pitanju rešavanja sukoba u Ukrajini. S obzirom na različite stavove u Trumpovom okruženju i nedostatak strategije za okončanje rata u Ukrajini, Rusi će verovatno sačekati i videti kuda vodi odluka administracije o ovom pitanju. Na Trumpu će biti da napravi prvi korak ka Putinu, piše časopis. Neimenovani bivši visokorangirani američki zvaničnik izjavio je da će ruska strana biti zainteresovana ako Trump odluči da želi da se dogovori sa Putinom. Ranije je Trump izrazio uverenost da će doći do njegovog kontakta sa Putinom. Trump je također ranije više puta izjavljivao da je spreman da ukrajinski sukob okonča za jedan dan. Putin je u četvrtak tokom plenarne sednice Međunarodnog diskusijonog kluba Valdaj rekao da Rusija nema ništa protiv obnavljanja kontakata i sa izabranim predsjednikom SAD-a Donaldom Trumpom i sa liderima drugih zapadnih zemalja. Portparol ruskog lidera Dmitri Peskov je, komentarišući mogućnost telefonskog razgovora Putina i Trumpa, izjavio da je Putin tokom govora na Valdaju još jednom potvrdio da je spreman za ravnopravan dijalog sa Sjedinjenim državama.